Na prostoru ispred objekta mesne zajednice u centru Drenovca u toku su pripreme za održavanje šestih dana paprike, koji će od ove godine biti obimnija manifestacija, o čemu član organizacionog odbora Goran Milojević kaže. Mesna zajednica Drenovac kao organizator dana paprike u Drenovcu uvidela je potrebu da manifestacija bude dvodnevna manifestacija, što zbog velikog broja gostiju, što zbog sadržaja koji je ovako obiman za jedan dan. Ove godine imamo i goste iz Slovenije, to je Kulturno-umjetničko društvo iz Sahatovaca koje je u uzvratnoj poseti našem Kulturno-umjetničkom društvu Spasodanski vez i Drenovca koji su već gostovali kod njih. Nadamo se da ćemo biti dobri domaćini i da će na najbolji mogući način upoznati naše običaje, selo i u krajnjoj liniji vidjeti ono što je cilj manifestacije, a to je proizvodnja paprike. Ove godine što se tiče manifestacije imamo jednu novinu. Novina jeste i takmičenje u spremanju ajvara. Takmičarski deo Dana paprike obuhvata ocenjivanje i nagrađivanje najbolje i najlepše uređene parcele sa paprikom, najkvalitetniju papriku, ali i ajvar, koji će takmičari spremati na licu mesta. Manifestacija se održava pod pokroviteljstvom opštine Paraćin uz pomoć brojnih donatora.